Eminentni stručnjaci iz Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja pripremili su brojna zanimljiva predavanja na aktuelne teme koje su prepoznate od strane prosvetara kao problematične ili nedovoljno obrađene, a bitne su za sam tok nastave i obrazovanje dece u osnovnim i srednjim školama. Višednevno savjetovanje prosvetnih radnika u Kragujevcu, pored edukacije, ima za cilj i povezivanje zavoda sa prosvetarima kako bi se unapredio sistem obrazovanja. Trudit ću se da saznam što više od kolega kroz pitanja, kroz komunikaciju, da čujemo šta to misle naši nastavnici, šta misle naši vaspitači, šta treba menjati, kako da se, kakve odluke treba da se donesu da naš obrazovni sistem i da naše celo obrazovanje ide u pozitivnom smeru. Manifestacija Zimski dani prosvetnih radnika namenjena je vaspitačima, učiteljima, nastavnicima u osnovnim i srednjim školama kao i svim stručnim saradnicima u osnovnoškolskom obrazovanju koji žele da usavršavaju svoje znanje i usklađuju proces nastave sa modernim vremenom. Zbog toga se i teme iz godine u godinu prilagođavaju vremenu i modernim tehnologijama, ali se ne zaboravljaju i tradicionalne vrednosti. Ovo je 16. put da Centar za obrazovanje Kragujevac organizuje Zimske dane prosvetnih radnika i već je to postala neka, može se reći, tradicija. Očekivanja su to takva da prosvetni radnici i radnici u opšte obrazovanju mogu svake godine da čuju nešto šta se očekuje u narednom periodu u sferi obrazovanja, šta je to, koje su nove tendencije i da od eminentnih lica koji rade u Zavodu za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja i Filozofskog fakulteta čuju neke stvari koje će njima u svakom slučaju trebati u budućem radu. Manifestacija Zimski dani prosvetnih radnika je od opšteg značaja za čitavu zajednicu, istakao je Predrag Stevović, član privremenog organa grada Kragujevca. Deca su nam sve, deca su nam važna, rad sa njima je izuzetno važan, samo obrazovanje je važno da bi sutra od te dece imali produktivne članove našeg društva. Nije lako prosvetnim radnicima, drugačiji su izazovi danas nego što su možda bili ranije. Zimske dane prosvetnih radnika organizuje Centar za obrazovanje Kragujevac, a sledeće predavanje biće održano 16. januara u osnovnoj školi Živadinka Divac na temu tehnike podučavanja i razvoja funkcionalne pismenosti.